Pred sam kraj 2022. godine rukometašice Inđijskog železničara osvojile su zlato na svesrpskom turniru u Trebinju. Iz tog razloga organizovan je svečani prijem u zgradi opštine Inđije, kojem su prisustvovali predsednik opštine Inđije Vladimir Gak sa saradnicima i predstavnici Saveza sportova opštine Inđija. Samim tim osvajanjem prvog mesta u Srbiji, pa osvajanjem tog svesrpskog kupa, pa pobede prve u Evropi, pa isto učešće u Dortmundu, tako da nadam se da će biti primer za sve ostale sportske kolektive sa teritorije opštine Inđije, da će im dati vetar u leđa da i oni bar stignu približno, ako ih ne i prestignu. Predsednik ženskog rukometnog kluba Železničar Jovan Živanović osvrnuo se na finale Svesrpskog kupa, u kojem su savladali veoma dobru ekipu borca iz Banja Luke ubedljivim rezultatom 37-21. Ali poluvreme gdje je igrala samo prva ekipa je ostvarila prednost od 11 golova, znači u drugom delu je igrala naša druga ekipa, inače kadetkinje juniorke ovoga kluba. Iz ove druge ekipe mi imamo 4 juniorske reprezentativke, 2 kadetske reprezentativke, a u prvoj ekipi imamo za sada 2 seniorske reprezentativke. I evo sad pre neki dan je pozvano 5 naših devojaka za B reprezentaciju, takozvanu B reprezentaciju. Trener Vlada Šimičić zahvalio se predstavnicima lokalne samouprave i Saveza sportova na podršci i saradnji, tom prilikom istakao da će se potruditi da na kraju sezone dođu do još jednog trofeja i tako opravdaju šampionsku titulu. Malo smo slabije krenuli, trenutno smo tu negdje u sredini tabele sa dobrim izgledima da uđemo u play-off, da opet izborimo Evropu, borbu za titulu. I verujem da ćemo to uspjeti. Što se tiče ove finalne utakmice Svesrpskog kupa, naš predsjednik je rekao da tu igralo malo dosta devojke iz druge ekipe, ali da ne pomislite, to bila neka lagana utakmica. Devojke su zaista, ove koje su počele utakmicu, pružile maksimum, zaista smo dominirali od prvog minuta i jako sam ponosan. Predsednik opštine Inđije na prijemu je istakao da su rukometašice postigle istorijski rezultat osvajanjem šampionske titule prošle godine, a opština je to prepoznala i nagradila uvećanjem budžeta sa 16 na 21 milion dinara za rukometni klub.